Govorimo sa gospodinom Semirom Efendićem, predsjednikom stranke za BiH i načelnikom ove naše domicilne opštine Novi Grad Sarajevo. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i gledalcima BiH televizije. Ja bih iskoristio priliku, ako mogu, evo na početku, da ipak izrazim saučešće porodicama stradalih u Gradarcu, stanovnicima i Gradarca i cijele Bosne i Hercegovine nakon ovog događaja koji nas je danas nekako sve iznenadio, uznemirio. Kako je vaš komentar toga? Kada su govorili, kao što reče gospodin sociolog, kada su govorili o tome da će se ovo pretočiti preko ovih državnih granica, ovo bezumno nasilje, svi smo mislili da to ipak neće se desiti. Pa naučili smo nekad ranije da čujemo te vijesti, uglavnom iz Amerike prije nekih desetinu godina ili više, o masovnim ubistvima u školama i tako dalje. Ali evo, očito je da i naše društvo prestiže vrijeme društvenih mreža i taj život koji je izmješten u nekom online svijetu i tako dalje, on nije dovoljno regulisan i jednostavno naša regulacija i ono što je postojalo kao neki mehanizmi zaštite društva očito ne funkcionišu u tim uslovima. Nažalost, postoji jedna pojava u zadnje vrijeme da jedan broj ljudi koji su osuđivani za teška krivična djela nakon odležavanja zatvorskih kazni otvaraju profile na društvenim mrežama. Ne samo u Bosni i Hercegovini, nego i u regionu gdje određeni broj pregleda donosi određenu financijsku zaradu i tako dalje. To je jedna pojava koja ničim nije regulisana. Vjerovatno je da organi kao što su sud u svojim mjerama nakon izležavanja kazne ne izreknu jednu vrstu zabrane takvog djelovanja, angažmana. Zatim imamo čak neke koji se nazivaju umjetnicima u nekim muzičkim spotovima. Prva scena, ne znam, u nekoj pjesmi je pištolj i tako dalje. Mislim, očito je da te stvari egzistiraju pored nas, da je vrijeme na neki način prestiglo ovu regulaciju koju imamo i bilo bi važno što hitnije pokušati koliko je moguće i u tom dijelu određena pravila pooštriti, uspostaviti u društvu kako bi širenje i popularizacija takvih sadržaja bila onemogućena i sama činjenica da je to jedan događaj koji je uživo prenošen, ja mislim da se nije zapamtio u Bosni i Hercegovini, pa ni u široj regiji, nikada. Potpuno se slažem da se moramo probuditi. Izgleda se i tužiteljstvo Bosne i Hercegovine probudilo. Gospodin Dodik i gospodin Lukić, ako se ne varam, dignuta optužnica protiv njih. Kako to komentarišete? Konačno jedna normalna vijest iz tužilaštva Bosne i Hercegovine. Mislim, oni zbog toga postoje. Ogroman novac građane ove zemlje izdvajaju kako bi davali velike plate tužiocima, sudijama, kompletnom tom sistemu institucija koji postoji prvo da štiti ustavni zakonski poredak, pa onda da se bori i sa svim vrstama kriminala i tako dalje. Moram vas podsjetiti, sud Bosne i Hercegovine i pravosuđe Bosne i Hercegovine imalo je takve epizode i sa članovima predsjedništva od kojih su nekada i Mirko Šarović i Dragan Čović znali da završe u zatvoru Bosne i Hercegovine, pa je njihovo ponašanje nakon toga bilo ipak drugačije, ako su u čudnim okolnostima neki od tih procesa završeni. Međutim, nije bio niko nedohvatljiv pravosuđu i ovo će zaista biti prilika da se na neki način istera mak na konac. Da se vidi da li je jača Bosna i Hercegovina, njen zakon, ustav, institucija ili Milorad Dodik. On vrši jednu vrstu nasilja i verbalnog i formalno pravnog nad i Bosnom i Hercegovinom i svim građanima Bosne i Hercegovine svojim ponašanjem u zadnje vrijeme, zadnjih nekoliko godina i na kraju je to učinio konkretnim potezima kojima je rekao da Ustavni sud ne važi više na jednom dijelu Bosne i Hercegovine. Ne znam šta je sadržaj optužnice, imamo samo informaciju da je ta optužnica danas poslana od strane tužilaštva sudu na potvrđivanje. Ja se nadam da je kvalitetna, da je ozbiljna i da će to biti prilika da se zapravo vidi ko je ovdje, ko ima veću snagu. Da li zakon i ustav ili Milorad Dodik sa svojim bahatim ponašanjem? Možda li jedno gotovo pa naivno pitanje? Da li vidite mogućnost uopšte da Milorad Dodik završi u zatvoru? U najmanju ruku on bi morao da bude, njemu bi moralo da se zabrani bavljanje politikom u Bosni i Hercegovini, a svakako zbog dijela sada sud i tužilaštvo znaju kako se kvalificiraju takva dijela, šta su predviđene kazne i tako dalje, ali ovo što on radi sigurno nije nešto što mu omogućava da uopće nastavi da se bavi politikom u našoj zemlji. Bila su dva moguća načina za reagovanje. Jedan je pravosuđe Bosne i Hercegovine i dobro je najbolje uvijek da to rade institucije Bosne i Hercegovine, ali mi i dalje imamo mehanizam visokog predstavnika koji egzistira u Bosni i Hercegovini, koji može da zabrani djelovanje bilo kojem političaru u Bosni i Hercegovini. To je bila praksa koja je dugo godina nakon potpisivanja Daytona trajala, postoji veliki broj političara kojima je zbog sličnih aktivnosti narušavanja Daytonskog mirovnog sporazuma zabranjeno bavljenje politikom. Ovaj visoki predstavnik i njegovi prethodnici nisu opredeljivali na takva djela, ali i to je bilo moguće da se učini. Jednostavno, s neke strane se moralo reagovati. Vidjet ćemo sada da li postoji snaga, obzirom da je Dodik najavljivao da on neće priznavati niti djelovanje
državnih policijskih agencija kao što je SIPA, niti pravosuđa Bosne i Hercegovine na teritoriji Bosne i Hercegovine. Kredibilitet pravosuđa u velikoj mjeri bio narušen. Pa između ostalog i činjenicom da je dugo godina na čelu čitavog sistema bio gospodin Milan Tegeltija, koji je najbliži saradnik Milorada Dodika. Evo sada se vidi da su oni jako bliski partneri. Sigurno je da je tamo u kadrovskom smislu narušen kredibilitet institucija. Desilo se nekad u ovom posljeratnom periodu, nažalost, da stranke između sebe dogovore da počnu državne institucije dijeliti po strankama. I posljedica toga je da su u institucije došli ljudi koji jednostavno rade ne za zakone i na građane ove države, nego za one koji su ih tamo poslali. Ta greška se mora pothitno ispraviti. Ukoliko se to ne desi, mi ćemo dugo imati i dalje neefikasan sistem. Tužiteljstvo je jedna od tih institucija. Naravno, i tužiteljstvo je jedna od institucija, kao i policijske i druge agencije Bosne i Hercegovine, pa i ove koje se bave kontrolom letenja i tako dalje. Sve institucije u koje vi pošaljete kadrove koji odgovaraju strankama, a ne zakonima, veliki je problem s njima. Dakle, ne može se za novac ove zemlje raditi protiv ove zemlje. Nije niko imao pravo nikad dozvoliti ni jedno kadrovsko ili stranačko imenovanje, jer svaka institucija Bosne i Hercegovine je vlasništvo svih građana Bosne i Hercegovine. I treba da odgovara svim građanima, a ne bilo kojoj stranci, entitetu, narodu i tako dalje. Trojka. Stabilnost trojke. Opoziv koji je dobio zeleno svjetlo. Referendum u opštini Centar je dobio zeleno svjetlo u opštinskom vijeću za smjenu načelnika Srđana Mandića. Govori o pukotini u funkcionisanju trojke. Kako to komentarišete? Pa bila je nedavno jedna najava zastupnika dijela, mislim da su bili naše stranke u parlamentu Bosne i Hercegovine, da neće podržati imenovanje Dodikovog ministra financija novog, nakon što je bivši otišao upravo za indirektno oporezivanje. To je već na neki način pokazalo da postoje određeni različiti pogled na ono što je pred. Mislim da će se u suštini trojka tek sad suočiti sa pravim problemima, o kojima nisu dovoljno razmišljali u vrijeme kada se pravila ta koalicija. Ja sam sudjelovao u tom procesu jedno vrijeme i onog momenta kada smo vidjeli da u stvari da ne postoji ništa o čemu se razmišlja osim ta sama raspodjela pozicija. A da se ne razmišlja o konkretnim programima, onome što treba raditi nakon formiranja vlasti, mi smo jednostavno shvatili da nam u tome nije mjesto, a pogotovo nakon jednog načina formiranja vlasti isključivanjem jednog od potpredsjednika u federaciji, s tim da smo na državnom nivou već u samom startu zagovarali ideju da se sa Miloradom Dodikom ne treba praviti vlast na državnom nivou, isključivo iz razloga da nema potrebe njemu sa takvom retorikom davati u ruke državne institucije, kao što su obavještajna agencija, kao što su agencija za istrage i zaštitu ili sve druge, gdje on zapravo koristeći mehanizme Bosne i Hercegovine radi protiv Bosne i Hercegovine. Postojala je većina u predstavničkom domu da se to učini sa opozicijom iz Republike Srpske, međutim, mislim da najviše pod utjecajem Dragana Čovića, stranke trojke su ipak se opredijelili da se vlast formira sa Miloradom Dodikom. Imate jednu situaciju, sud Bosne i Hercegovine, odnosno Ustavni sud, još nije riješio pitanje konačno četvrtog delegata kojeg Dodik ima u predstavničkom domu parlamenta, u domu naroda parlamenta Bosne i Hercegovine. Dakle, taj delegat omogućuje potpunu kontrolu nad procesima. U slučaju da on ima tri, bila bi moguća smjena vijeća ministara, ali kada ima četiri, to je nemoguća misija. I dakle, kada sud Ustavni treba da odluči u konačnici da odluči, jer je sud Bosne i Hercegovine već imao predmet od strane PDP-a i drugih stranaka koje se žalile na izbor četvrtog delegata, pokušava se Ustavni sud instalirati putem parlamenta federacije jedan kadar Dragana Čovića za kojeg sigurno znamo da će biti na Dodikovoj strani i u ovom pitanju. Tako da evo, to su neka pitanja koja su naši građani mogli da svjedoče i ne snalazi se najbolje uopće trojka o kojoj govorite na ovim krucijalnim pitanjima. Oni su uglavnom uspjeli da se dogovore ili ni to nisu do kraja oko raspodjela pozicija, ministarstava, firmi, a nakon toga su tek vidjeli gdje su došli. Dodik je svu priču, čini mi se, sveo kada je pitanje Ustavni sud na odlazak stranaca. Da li je to ta knedla koju trojka može da progutaje? Ja sam čuo izjavu ministra ili do premijera vijeća ministara Zukana Heleza, da je kao to zadnja, da postoji crvena linija u slučaju odlaska stranih sudija, da onda mora da bude najmanje 5 sudija Bošnjaka. Dakle, to je nevjerovatna izjava. Znači da na neki način već se dopušta. Prvo, tako je. Prvo, sadašnjim ustavom uopće nije propisan nacionalni sastav Ustavnog suda, niti etnički, niti ima potrebe. Dakle, tamo je rečeno, tamo se je govorilo o broju sudija koji se biraju u Federaciji Bosne i Hercegovine, to su 4 sudije, u Republici Srpskoj dvojica sudija i Evropski sud za ljudska prava daje
daje trojicu sudija Ustavnog suda. Zapravo oni su zajedno Ustavni sud. Ja bih ovdje morao podsjetiti građane Bosne i Hercegovine na jednu stvar, na jednu činjenicu, a to je da u Ustavu Bosne i Hercegovine direktno je inkorporirana Evropska povelja o ljudskim pravima i slobodama. To je jedini možda Ustav na svijetu gdje je zbog okolnosti u kojima je donesen rečeno da je Evropska konvencija o ljudskim pravima i slobodama sastavni dio Ustava Bosne i Hercegovine. Ima prednost nad ostalim dijelovima Ustava Bosne i Hercegovine. Iz tog razloga ne može se govoriti ni o kakvim stranim sudijama. Europski sud za ljudska prava je upravo onaj koji se brine u Evropskoj povelji o ljudskim pravima, koja je sastavni dio našeg Ustava. I nema nikakvog razloga da ih mi tretiramo kao stranci ako mi u svom Ustavu imamo tu povelju. Oni faktički treba da između ostalog i štite povelju direktno i kroz naš Ustavni sud. I to uopće nije pitanje. Ustavni sud je jedna od onih institucija gdje Dodik i Čović u svojim separatističkim i destruktivnim politikama nisu, gdje su uvijek bili zaustavljani. Do sad je to uvijek bio Ustavni sud i poništio većinu ili skoro sve odluke koje su bile suprotne Ustavu i oni su na neki način pokušali imenovanjem nedostajućih sudija da i taj i odlasko i tjeranjem stranih sudija iz Ustavnog suda da i tu instituciju stave pod kontrolu pa da sutra možda disoluciju Bosne i Hercegovine učine uz saglasnost Ustavnog suda, što je naravno apsurd, ali je iznenađujuća činjenica da trojka ili stranke trojke najavljuju podršku za imenovanje konkretno sudije koji nema nikakvog iskustva u pravosuđu, za kojeg se zna da je stranački kadar, iako je to po zakonu nedozvoljeno, koji je bio kandidat na listi HDZ-a i tako dalje. Ja se nadam da se to u konačnici neće desiti, da Ustavni sud neće doći pod kontrolu ovih snaga koje rade sve da razbiju Bosnu i Hercegovini. Doveli su nas u jednu zaista tešku krizu u kojoj građani Bosne i Hercegovine više ne znaju šta da misle o svemu ovome što se dešava. Ja se nadam da će ova današnja optužnica vratiti nadu u pravdu, u pravo, Ustav, u mogućnost funkcionisanja ove zemlje. Stekao sam utjecaj da Dodika i Čovića u paketu pominjete. Za Dodika ste rekli da ste bili za to da se umjesto sa SNSD-om pravi sporazum sa opozicijom. Šta u slučaju ove hrvatske političke strane? Mi smo bili dio razgovora koji se vodili u federaciji za formiranje vlade federacije, insistirali prije svega na programu. I u jednom momentu program je usaglašen između stranaka, konkretno stranke za Bosnu i Hercegovinu, SDP-a, Naroda i pravde, naše stranke i Narodnog evropskog saveza. Dakle, ti pet stranaka koje su bile sastavni dio te koalicije usaglasili su sasvim konkretan program sa konkretnim mjerama. Ja ne mogu da se pomirim da mi u Tuzlu idemo putem koji je star 100 godina, da kažem, mislim manje, ali evo karikiram. I mi smo htjeli da zaista radimo na rješavanju tih problema, da vidimo šta je sa blokom 7 za koji je bacila Elektroprivreda Bosne i Hercegovine 250 miliona. Ne može NATO preživjeti da baci 250 miliona i da danas niko o tome ne govori. Ne možete vi baciti 250 miliona i šutjeti, čekati da se uguši ta Elektroprivreda. Pa zar nije bilo bolje riješiti pitanje rudnika sa tim sredstvima? Jednostavno se ušlo u jedan projekat i stalo. I mi smo željeli konkretne projekte staviti, znajući da su ovi politički problemi teški. Međutim, HDZ nije htio to potpisati. Sve do samog kraja. Za razliku od nas, stranke trojke su pristale da uđu u formiranje vlasti bez programa. Dakle, HDZ do kraja nije pristao da se stavi potpis. Ako postoji neka parlamentarna većina, onda ona mora znati šta će raditi. Ovdje je formirana, a da na neki način taj program nije potpisan. Mi nismo bili dio toga i nismo isključivo jer HDZ u jednom momentu nije pokazivao nikakvu želju da potpiše konkretan program onome što se radi. I naravno na kraju je sam način formiranja te vlasti bio sporan. A ovo što kažete, taj savez Dodik i Čović, oni su ga sami formirali. Dakle, taj njihov savez je čvrst. Svjedoci smo mi brojnih sastanaka i u Mostaru i u Laktašima i jednog zajedničkog djelovanja protiv Bosne i Hercegovine, pa jedne vrste šutnje od strane Dragana Čovića na sve ove rušilačke pohode Milorada Dodika, pa na kraju i podrške za konkretno, kako oni to zovu, izbacivanje stranih sudija iz Ustavnog suda. Nisu to nikakve strane sudije. Evropska povelja o ljudskim pravima je sastavni dio našeg Ustava. I nema nikakvog razloga da i Evropski sud za ljudska prava ne bude dio našeg sistema u smislu gdje on kandidira trojicu sudija. Ako se slažete, ovdje ćemo stati. Poslušat ćemo par marketinških poruka, pa nastavljamo. Hvala. Svi. Komentarišemo upravo dnevnu politiku, a jedan od komentara s moje strane bio je da više niko ne pominje 14 prioritetnih uvjeta koje je Bosna i Hercegovina odnedavno i kandidatkinja za prijem u Europsku uniju treba da ispuni. Pa evo, Bosna i Hercegovina je dobila to jedno zeleno svjetlo uz formiranje nove vlasti, ali ja nisam vidio da se desio jedan korak na nivou parlamenta Bosne i Hercegovine, vijeća, ministara. To nikoga ne interesuje, rekao bi više. Jednostavno tako je, kad vi nemate jasno poredane prioritete šta da radite i kad se zabavite ovim svim unutar koalicionim odnosima, imenovanjima, problemima i tako dalje, očito je nedovoljno pripremljen
pripremljeno sve to. Jer ako ulazite u neki posao, onda ga treba pripremiti. Ako niste spremni, onda je normalno da vas sve ovo sačeka već na prvoj stanici i da odjednom izrone brojni problemi. Koje je trebao pripremiti sve to? Pa vidite, kad se formira bilo koja vlast, valjda treba postojati neki program, plan. Tamo je bilo neki šturi spisak navodnih principa, prioriteta na nivou države Bosne i Hercegovine. Svoje vremeno je svjedočio o tome gospodin Zlatko Miletić kako su iskrižani neki konkretni projekti i prijedloze, šta sve treba da se nađe. Uglavnom, stavljene su neke protokolarne fraze u taj zajednički dokument i u suštini nije pravi cilj bio da... Pogledajte kako se brzo riješi imenovanje upravi za indirektno oporezivanje. Tu nema zastoja. Iz grada se pravi. Ne samo to, oni sad već dođu da premještaju sjedište u Rajlovcu uprave za indirektno oporezivanje. Sada bi ga premještali sa jednog mjesta na drugo. I tako da u tom dijelu gdje su ovi interesi ekonomski i financijski u pitanju, brzo se sve dešava i radi. Međutim, kada su u pitanju stvari od kojih zavisi život svih građana Bosne i Hercegovine, tu stvari idu mnogo sporije. Ništa nismo, dakle, ili smo vrlo malo, gotovo neprimjetno uradili na tih 14 prioriteta, da s druge strane Evropska unija i njene članice nisu sjedile skrštenih ruku. Evo ovih dana čitamo vijesti, Njemačka je definitivno nešto što je stavila na led, sad je definitivno napustila projekte Republici Srpskoj, mislim vrijedne oko preko 200 miliona maraka. Pitanje je gdje ćemo mi kao država sve biti zakinuti zbog tog nefunkcioniranja države. Ma šteta je da u Evropskoj uniji ne postoji jedna vrsta konsenzusa po pitanju Bosne i Hercegovine i njene budućnosti, pa i djelovanja antidržavnih snaga. Jer često se govori o američkim sankcijama. Moje mišljenje je da bi, naravno, one su potrebne i poželjne, ali moje mišljenje je da bi mnogo više efekta imale evropske sankcije. Dakle, Milorad Dodik živi, njegova kuća imanje neki 40-50 km od granice Evropske unije. Kada bi Evropska unija imala određene sankcije u smislu financija, kretanja i tako dalje, daleko više bi o tome vodili računa svi oni koji se destruktivno ponašaju u Bosni i Hercegovini. Međutim, sam taj mehanizam donošenja odluka unutar Evropske unije i činjenica da jedna od država poput Mađarske, Hrvatske može da zaustavi bilo koju akciju prema Bosni i Hercegovini, dovela je do toga da evo pojedine članice poput Njemačke samostalno pristupaju, iako u principu Evropska unija bi trebala da vodi zajedničku vanjsku politiku, ali i to je pozitivno i bolje nego ništa. Da se na neki način zna da oni koji rade na rušenju ove države, pa ne samo to, nego to je uvijek povezano i sa stabilnosti i Bosne i Hercegovine, pa i ako hoćete cijele Europe. Mi imamo u toku jedan veliki rat u Europi, na tlu Europe, u Ukrajini. I imamo trusno tlo Balkana gdje bi možda nekima i odgovaralo da se dese neki problemi. Zato mislim da i dalje, bez obzira na sve, treba vrlo smireno, staloženo prolaziti kroz sve ove procese, ne praviti ništa što bi nas moglo odvesti u neku vrstu destabilizacije, jer to je najgore što može da se desi svima u Bosni i Hercegovini. Mislim na građane i oba entiteta, i distrikta Brčko, i svih etničkih i narodnih grupa i tako dalje. Mir je nešto i stabilnost, što je najvažnije, o čemu se posebno mora voditi računa i zbog čega svi moraju biti oprezni. Nije isto kada se već vodi jedan rat u Evropi i kada se on ne vodi. On se trenutno vodi i mi moramo biti oprezni, jer sljedeće trusno područje u sigurnosnom smislu je svakako Bosna i Hercegovina, odnosno Balkan, Kosovo i tako dalje. I u tom smislu, bez da kažem ostrašćenost, treba nastupati i probati voditi procese u ovom nestabilnom vremenu. I svi u Bosni i Hercegovini na svim pozicijama bi morali voditi računa da čuvaju stabilnost. A evo, neka Evropska unija ima svoju odgovornost, pa ako ništa i pojedine članice, mada kažem, bilo bi bolje da Evropska unija ima konsenzus oko nekih pitanja, sigurno bi i njihove sankcije imale mnogo više efekta. Da znamo kako Evropska unija funkcioniše, da je taj konsenzus vrlo teško. Ponekad liči na Bosnu i Hercegovinu. Ponekad liči i vrlo često liči na Bosnu i Hercegovinu. A s druge strane, kad govorimo o sankcijama, ja ne mogu da zamislim niti jednu evropsku državu čiji bi stanovnici mirno reagovali na činjenicu da, eto, najjača država svijeta, Amerika, sve naše lidere, dakle po svim nivoima, sve ključne ljude, entitetske vlasti, čak i evo članicu predsjedništva državnog, drži na crnoj listi. Dakle, nešto tu mora da nije u redu. Vidite, dugogodišnjim jednim lošim stanjem na političkoj sceni jednostavno su otupljeni refleksi naroda. Građani su više puta iskazivali i razočarenje, i protest, i da kažem protivljenje brojnim događajima. Međutim, iz godine u godinu stotine afera, stotine događaja za koje nikad ne možete zamisliti da će se desiti, stotine poteza od raznih političara. Pa onda građani, da kažem, nakupi se ta jedna društvena energija, pa se desi i promjena na izborima. Pa se nadaju da će nešto se desiti i onda opet ništa ili još gore. Jednostavno, ljudi su izgubili više nadu i vjeru zbog svega što se je dešavalo, na neki način postali su ravnodušni.
Meni je najneverovatnije bilo da su građani federacije ostali ravnodušni nakon formiranja vlade na jedan način koji je suprotan ustavu, gdje se kaže da jedan dan ustav ne važi. Dakle, vi 20-30 godina gradite jedan sistem, ustav. I onda neko samo kaže, on danas ne važi, sutra će opet važiti. I niko na to jednostavno nije ozbiljno reagovao. To nam govori, ima u narodu jedna riječ, kaže se da je neko oguglao na jednostavno od toliko događaja, toliko afera, toliko šokova koji se našoj javnosti dešavaju neprekidno, da su ljudi jednostavno okrenuli glavu. Neki od njih su otišli iz Bosne i Hercegovine, drugi se pozabavili svojim životnim, ličnim problemima i tako dalje. Da jednostavno teško očekivati više da refleksi našeg društva uopće budu izoštreni kada im se desilo da nekoliko puta na burnu reakciju, na čak promjenu vlasti, sve ostane isto. Da i oni koji dođu počnu da se ponašaju isto kao oni prije njih. Mukotrpan je to, težak posao. Malo ste u početku pomenuli jednu temu ovih problema, nereda u općinama i tako dalje, sad svađa. Ne može ništa samo od sebe funkcionisati. Ne može funkcionisati jedno općinsko vijeće da se s ljudima ne komunicira, da se nema prava informacija, da se ne posveti vrijeme, da se ne... Ili evo, radeći posao u općini u ovih 10 godina, zaista se mora svo vrijeme biti prisutan i na terenu i sa građanima i reagovati na svaki događaj. Ne može se na pojavu klizišta, požara i tako dalje, ne biti odmah prisutan sa stanovništvom, da ljudi osjete da ta vlast ima neku svrhu postojanja, već na brojne probleme godinama nema jednostavno prave reakcije. Ljudi su na neki način izgubili vjeru u institucije, mora se to mijenjati, to se mora vraćati prije ili kasnije, to je jedini put, nema drugog, drugi je propast. Preko komune. Tako da još nije kasno da se na neki način ipak u ovoj zemlji stvari vraćaju na pravi kolosijek i da se institucije počnu baviti onim što im je stvarno posao. Jeste mi vrlo, vrlo kratko, jer smo gotovo potrošili vrijeme, da li se ovi iz trojke ponekad malo slušaju? Ja mislim da oni htjeli ne htjeli čuju što govorite. Ne znam, volio bih da najdobronamjernije shvate neke naše prijedloge. Mi smo imali jednu situaciju u kantonu Sarajevo konkretno, gdje sam ja, kao evo, neko ko je načelnik općine 10 godina, svog najbližeg saradnika, najodanijeg i najboljeg pomoćnika za financije predložio kroz stranačke procedure za ministra financija kantona Sarajevo, gdje je to zaista problematično i teško ministarstvo. Sa najboljom namjerom, dakle, sebi sam napravio više posla, mnogo više posla, bez jednog takvog saradnika, u dobroj namjeri da pomognemo kanton Sarajevo. I svi oni koji eventualno imaju priliku sarađivati sa gospodinom Emirom Dedovićem mogu vidjeti da je to neko sa znanjem, sa iskustvom, sa idejama kako rješavati nagomilane probleme, sa velikim iskustvom u tom javnom sektoru. I onda imate s jedne strane to i s druge strane, evo, nastojanje da se isključi stranka za Bosnu i Hercegovinu iz te vlasti u kantonu Sarajevo, jer ponekad imamo svoje drugačije političke stavove o pitanjima na nivou Bosne i Hercegovine. Nekad, nažalost, čuju ono što ne treba. Bolje bi bilo da čuju kada im predlažemo konkretna rješenja i kako riješiti neka pitanja u kantonu Sarajevo ili putem Ministarstva komunalne privrede. Ja bih volio da čuju taj dio. Oni, nažalost, čuju nekad kritike i onda zauzmu jedan stav prema stranci kao mi ne možemo sarađivati, nismo u tome iskreni i tako dalje. Ja bih volio da oni slušaju prijedloge o tome kako neke stvari riješiti. Pa ako ništa da vide, negdje se to i pokazalo kako se mogu neki projekti rješavati. Gospodine Efendić, hvala vam lijepo. Semir Efendić, predsjednik stranke za BiH i načelnik opštine Novi Grad Sarajevo, bio je gost PKT News. Hvala vam.